Pozdrav svima, ja sam Kalman Bence, menadžer prodaje kompanije Vendo i u ovom videu želim da vam predstavim vodeći model Durma mašina AD Servo seriju Upcant presa. Model koji vidite iza mene je 30220 mašina od 3 metra dužine, sile pritiska od 220 tona. Veoma je važno istaći da je ovo AD Servo serija, dakle radi se o servohidrauličnoj mašini. Iako je hidraulična mašina, radni cilindri se pomeraju uz pomoć servo pumpe, odnosno servo motora. Zbog toga mašina kada je u operativnom stanju kao sada, skoro da i nema potrošnju energije. Naredna prednost servohidrauličnih mašina, osim energetske efikasnosti, je za 60% veća ukupna efikasnost u odnosu na hidraulične mašine, zahvaljujući bržim pokretima u radu. Hajde da pogledamo koje opcije nudi ova izvrsno opremljena Upcant presa. Pre svega pozadi se nalazi 6 graničnika međusobno nezavisnih u pokretu, i to X1, X2, Z1, Z2 i R1, R2, koji su u svim pravcima CNC upravljani. Kada je u pitanju opremljenost alatima, imamo vila tip prihvata alata koji je hidraulični, što u praksi znači da je zamena alata brza i efikasna. I još jedna važna opcija. Mašina dolazi sa najnovijim i najnaprednijim delem 3D upravljačkim sistemom. Zahvaljujući njemu, programiranje je moguće u 2 i 3 dimenzije, a uz kontroler dolazi desktop softver. Također, mašina je opremljena motorizovanim sistemom za lasersko merenje ugla koji omogućava automatsku korekciju tokom savijanja. Kada postavimo lim po celoj dužini, mašina započinje savijanje, meri elastičnost materijala i na osnovu toga podešava parametre da bismo dobili tačno onaj ugao koji je unapred zadat u programu. Merenje ugla je moguće u sredini ili na krajevima, a podešavamo i da li želimo da se meri svaki proizvod ili, na primjer, svaki 3., 4. ili 5. Zahvaljujući ovom sistemu, nezavisno od materijala, kod svakog savijanja uvek dobijamo precizne i tačne uglove.